Resorno ministarstvo podržalo je 21 projekat nevladinih organizacija koje se odnose na zaštitu, očuvanje i poboljšanje kvaliteta zraka, tla i voda, saniranje deponije i smanjivanje nastajanja otpada, zbrinjavanje i obrada svih vrsta otpada, zaštiti i očuvanje biološke i pejzažne raznolikosti te uređenje zelenih javnih površina. Kriteriji koji su bili bitni za odlučivanje ko će proći, odnosno ko neće proći ovaj javni konkurs, jesu upravo bili, znači, oblast zaštite okoliša, zatim broj volontera uključenih u sam javni konkurs, u sam projektnu aktivnost, broj ranije realizovanih projekata i pravdanje tih sredstava, što je isto izuzetno bitno. Pored toga, znači, broj partnerske organizacije koji su uključeni u samom ovom projektu i evo rok realizacije. Ono što se pije treba da se čuva, za čiste obale i čistu vodu. Naziv je projekta Rafteko kluba Akcent iz Tuzle. Članovi ovog kluba i partnerskih udruženja pomoću rafte čamaca očistit će oko 2 km obale jezera Modrac. Za ovaj projekat odobrene su im sredstva u iznosu od 4.500 konvertibilnih maraka. Otprilike to bude tona dvije plastičnog otpada, tako je to. Takva nam je sredina i tako se ljudi odnose prema prirodi. Evo, mi pokušavamo na ovaj način, naš klub, znači, pokušava sa volonterima da na nekakav način i promoviše izlazak u prirodu i čuvanje prirode, naročito vode, jer je jezero Modrac izvorište faktički za našu fabriku vode i evo pokušavamo da nešto mijenjamo. Projekti moraju biti završeni do kraja ove godine. Udruženje su dužna resornom ministarstvu dostaviti izvještaj o utrošenim sredstvima. Nama je cilj da se projektne aktivnosti realizuju, onaj da efekat svega toga bude vidljiv i evo da se na kraju probudi svijest javnosti o značaju tih projekata. Ja ću reći tih udruženja kojima se ovom prilikom i zahvaljujem zaista na svim tim aktivnostima koje provode. Obzirom da u svakoj od općina i gradova Tuzlanskog kantona imamo problema sa evo da kažem, okolišem. Pored toga, praksa i iskustva ministarstva su da se radi zaista o konkretnim projektima, da to nisu samo projekti, tako da kažem, pro forme, nego da se u suštini radi zaista o projektnim aktivnostima koji se realizuju na terenu i čiji su efekti vidljivi. U skladu sa programom raspodjele namjenskih sredstava od ekoloških naknada za 2019. godinu, za ove namjene je izdvojeno 80.000 konvertibilnih maraka. Ministar Južnjaković kaže da će planom budžeta za narednu za ovu oblast biti izdvojena značajnija sredstva.